radnika. Premijer Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić rekao je danas da nema informacije o tome da se protiv komandanta žandarmerije Bratislava Dikića vodi istraga. Sve što se radi treba da bude u okviru zakona i institucija, rekao je Dačić. Premijer je izjavio da je taj slučaj pitanje za direktora policije i da ne želi da se meša u njegov posao. Dikića i pojedine pripadnike žandarmerije, prema nezvaničnim saznanjima iz istrage, optužuju za formiranje kriminalne grupe koja se na jugu Srbije bavi reketiranjem i iznudama, a odgovorna je za jednu likvidaciju i pokušaj ubistva inspektora koji su radili na njihovom slučaju. Dikić je demantovao sve optužbe i naveo da iza kampanje protiv njega stoji albanska mafija. On je danas od nadležnih organa zatražio hitnu istragu o medijskim navodima. Nezavisni sindikat policije oglasio se povodom nedavno objavljenih informacija o radu čelnih ljudi u žandarmeriji koje su u jednom delu bacili veliku mrlju na sve pripadnike žandarmerije. Moguće je da postoje određene insinuacije i elementi nedozvoljenih radnji koje su pojedinci uradili, ali to ne znači da je ukaljan obraz elitne jedinice srpske policije. Zato podržavamo izjave ministra Dačića i direktora policije Veljovića date medijima da će sve učiniti da se nepravilnosti ispitaju. Počinioci, ukoliko postoje, izvedu pred lice pravde i skine senka sumnje sa časnih i poštenih kolega srpske žandarmerije, stoji u saopštenju.